Sam Veliki četvrtak jeste sećanje na Hristovu tajnu večeru i ustanovu Svete liturgije, zato se u toku Strasne sedmice ovoga dana služi liturgija Svetog Vasilija Velikog i inače liturgija jeste ustanovljena na Veliki četvrtak i crkva ono što čini svake nedelje i praznika jeste u stvari obnavljanje te tajne Hristove večere koja se jednom desila. Veliki četvrtak još je sećanje na to Hristovo poniženje koje je učinio pred svojim apostolima. On je svojim apostolima iz smirenja oprao noge pre večere, pokazujući im da nije on došao da gospodari, nego da služi. Kao što je i govorio, ko hoće među vama da bude prvi, neka bude poslednji. Nešto što apostoli u početku nisu razumeli, ali posle su shvatili. Veliki četvrtak je sećanje još i na izdajstvo Judino, koji se desilo u Gecimanskom vrtu i naravno na hvatanje Gospoda Isusa Hrista i odvođenje i suđenje pred Pontijem Pilatom, pred Irodom, pred jevrejskim starešinama.